Sve su glasni pozivi za međunarodnom pravdom nakon hiljada smrtno stradalih u Gazi i Izraelu. Puštaju da se Izrael izvuče. Ovo što se dešava je loše za Izrael i žao mi je. Ali sve to vuče korijene iz okupacije, 75 godina patnje. Human Rights Watch, vodeća organizacija za ljudska prava, pozvala je Međunarodni krivični sud da se formalno oglasi o eskalaciji situacije između Hamasa i Izraela. Sud u Hagu izdao je tako saopćenje nekoliko dana nakon što je Rusija pokrenula invaziju na Ukrajinu, kao i nalog za hapšenje ruskog predsjednika Vladimira Putina. Oči su uprte u Međunarodni krivični sud koji prema Rimskom statutu nije formiran samo kako bi omogućio pravdu žrtvama ratnih zločina, nego i da bi spriječio da se oni dogode. I na sva dešavanja u Gazi i Izraelu sud je i dalje prilično tih. Zašto do ovog trenutka nema naloga za hapšenje za nekoga kao što je Netanjahu? On je otvoreno počinio ratni zločin i zločin protiv čovječnosti. Zašto nije bilo naloga za hapšenje protiv izraelskih čelnika koji iznose genocidne tvrdnje? Od 2021. Međunarodni krivični sud ima nadležnost na okupiranoj palestinskoj teritoriji u brojnim slučajevima, među kojima je i ubojstvo Al-Džazirine novinarke Shirin Abu Akla. U svom dosad jedinom komentaru tužilac Haškog suda izjavio je da se može pokrenuti istraga protiv Hamasovih zločina. Rimski statut je jasan. Imamo nadležnost na teritoriji države potpisnice i imamo nadležnost kada je riječ o djelima koje počine državljani država potpisnica. U međuvremenu broj žrtava raste iz dana u dan, a žrtve mogućih ratnih zločina nemaju luksuz da čekaju na pravdu.